U Bačanskom domu kulture politička organizacija Narod i pravda Bačko distrikta Bosne i Hercegovine održala je centralni skup. Biračima i simpatizerima uputili su još jednom jasnu poruku, a to je da 2. oktobra izađu na izbore i podrže ovu, kako kažu, najbržu rastuću političku partiju. Predsjednik Naroda i pravde Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković rekao je da Bačko distrikt smatraju veoma važnim dijelom Bosne i Hercegovine u kojem ima dosta prostora za pomake. Ovo istina nisu ti lokalni važni izbori za stanovnike Brčkog distrikta BH, ali jesu zato što u okviru naših politika i planova na nivou državnih politika pogotovo imamo ozbiljne reforme u najavi, pogotovo reformu pravosuđa, reformu diplomatije koje će se odraditi na normalan život i stanovnika Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Očekujemo da nas ljudi ovdje podrže, imali smo ozbiljan, odličan izborni rezultat na lokalnim izborima sa oko 2500 glasova. Naši ljudi rade vrlo profesionalno, vidi se rukopis Naroda i pravde i evo zaista vrlo optimistično ulazimo u završnicu. Na predstojećim izborima Narod i pravda Bosne i Hercegovine izlazi sa jasnim programom sa 250 novih mjera za Bosnu i Hercegovinu u kojoj je uključen i Brčko distrikt, a cilj nam je poboljšanje života građana, ostanak mladih u ovoj zemlji i jaka ekonomska struktura Bosne i Hercegovine, naglasio je predsjednik Naroda i pravde Brčko distrikta Bosne i Hercegovine Damir Bulčević. Narod i pravda Brčko distrikta Bosne i Hercegovine očekuje da Narod i pravda na nivou Bosne i Hercegovine ostvari ubedljivu pobjedu, da formiramo vlast na federalnom i državnom nivou i da zajedno sa vladom federacije i vladom Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine te entiteta Republika Srpska radimo na velikim projektima, a ne kao što je do sada bilo da imamo samo pusta obećanja da neki veliki projekti poput brze ceste recimo čekaju preko 20 godina kada je napravljeno idejno rješenje za tu brzu cestu Sarajevo-Tuzla.